Nadalje, u susret blagdanu Svetog Nikole koji u subotu, u četvrtak 4. prosinca u Gradskoj knjižnici Marka Marulića održat će se predstavljanje knjige Brodski dnevnik Ane Grabovac, kom prigodom će biti prikazani odlomak iz filma o životu pomoraca Modri kavez splitske redateljice Brune Bajić. Obje autorice bit će nam danas i gošće u studiju. Prekosutra u četvrtak 4. prosinca u Splitskoj gradskoj knjižnici Marka Marulića održat će se predstavljanje knjige Brodski dnevnik Ane Grabovac, a u okviru tog programa bit će prikazani odlomak iz filma o životu pomoraca Modri kavez splitske redateljice Brune Bajić. Obje autorice su nam danas i gošće, Ana Grabovac, Bruna Bajić, lijep pozdrav, dobro nam došle. Dobar večer. Evo Ana, o vašoj matrikuli stoji: plovila je nekoliko desetljeća, na pučinu je nije odvela ljubav prema moru, nego prema izabraniku srca svoga, a onda je zavoljela i more i sve što uz more ide i opet bi to ponovila. Biste li ponovili to opet? Pa sa zadrškom bi vam to rekla, a mislim da bi. Mislim da bi najprije more, more sam doduše od uvijek volila, dite sam splitskih Bačvica, more mi je blizu. Bila, ali more sam doživjela kao mlada osoba na jedan sasvim drukčiji način nego kad sam počela ploviti. Naravno da me vukla ljubav prema mome muškarcu, na kako sam ja nazvala, na plave putove. Ali kad bi to bio uvjet da ostatak života proživim onako kao što sam dio svoje mladosti i zrelosti, ja bi se opet otisnula na more. Aha, dakle ipak je odgovor da. Svakako. Uz malo razmišljanja, ali da. Svakako, da. Dobro, za sebe evo kažete da ste dijete s Bačvica, s otočnim do duše korijenima, more vam je blisko, sa suprugom pomorcem more je zapravo postalo vaš život. Mnogi važni trenuci zapisani su upravo među koricama knjige Brodski dnevnik. Hoće li na predstavljenu biti vaših putopisnih detalja ili onih emocionalnih, evo dok se čekalo supruga da završi gvardija? Dakle, čini mi se da će biti više emotivnih. Aha, ipak. Ja sam provodila to vrijeme, što sam rekla, u Brodskom Lamarinu, čekajući da se on pojavi. Bilo je nekih susreta s ljudima, bilo je susreta s portima, ali najviše tu bilo emocija. Osobito kad su bili fortunali, kad su bile nevolje, onda si sam sa sobom bio u tom uskom krugu, odnosno u tom svom zatvorenom prostoru brodske kabine. I emocije su zapravo bile te koje su me ponovo vraćale na brod. Kad prođe jedan taj fortunal, onda rećeš, pa nije ti to bilo strašno. Ali dok si u fortunalu, onda rećeš, ma više nikad, ja neću, ma što je meni trebalo. Zakleo bi se čovjek da neće više. Ma je meni lipo s njim, ali puno bi bilo bolje da nema, onda čekaš. Da ga u miru čekam doma, jel? Tako je. Dobro, evo sad ste na čvrstom terenu. Nedostaje li vam nekad plovidbe dalekim oceanima, morima? Ja živim vrlo blizu, zapravo s mog balkona vidim more i svakodnevno pratim trajekte koji idu na otok. Ponekad čujem i rad makinje brodske, znate. Ponekad osjetim i miris friškine, što bi mi rekli, ono morski miris, miris mora, poželila bi. Osobito bi poželila kad sam kući u nekakvoj komplikaciji, znate, kad obiteljski prilika, neprilika. Na brodci je bilo daleko, rješavao si ih na jedan određen način. A more je uvijek sređivalo svaki problem, bar meni. More je uvijek bilo ono koje bi te uvuklo u nevolju, a i ono koje bi mi donijelo mir. Zapravo ja sam rekla, za moru sam uvijek vjerovala. More me nikad nije iznevjerilo, vjerujte. I kad neko kaže, ajme meni šta, ma kako to, pa kako si mogla s tim morem tako biti na ti i tako. Ja sam rekla samoj sebi, sve što imam, što posjedujem i znam, dalo mi je more. Zapravo danas ja i moj čovjek živimo od toga mora. Aha. U okviru promocije Brodskog dnevnika bit će jednim ulomkom predstavljen, evo kazali smo, i dokumentarni film splitske redateljice Brune Bajić, dakle Modri kavez, posvećen ocu kapetanu, ali zapravo svim pomorcima, njihovim obiteljima. Evo čim bude spremno, mi ćemo pogledati i sječak, odnosno trailer. Je li spremno odmah? Može, evo idemo odmah pogledat pa ćemo onda prokomentirati. U toj fazi kad sam birao zvanje, to je bilo kao normalno. Počeo školu, znači
značilo je poći u nautiku. Suočene sa pomorcem koji je osutan, kojega ona očekuje, kojega voli i želi. Godinu dana nabro, to je bilo normalno. Normalno, mene tada jednog dječaka, kad sam se radio posle 15 godina, nije me niko ni mogao prepoznati. Počela sam davno, 68. kao vrlo mlada osoba, završila sam već kao vremešna, 2001. U pomorskom poslu na jednu stranu dobiješ, na drugu stranu izgubiš. I onda mi je rekao jednu rečenicu, ne znam hoće se sad naljutiti da je ovako javno kažem, ali glasila je doslovno ovako: tko tebe voli? Modri kavez, Bruna Bajić. Evo, od ideje do ekrana treba i novca. Kako ste se snašli? Je li bilo dovoljno ljudi dobrog filmskog srca? Pa da, da, nekako ne krenemo s tim startom. Krenemo sa idejom, krenemo sa scenarijem, krenemo sa okupljanjem dobre ekipe i ti entuzijasti su oni koji daju meni snagu i koji cijeli projekat zapravo nevjerojatno podržavaju od početka, od montaže, kamere, cijele ekipe, producenta, znači cijela ekipa je nevjerojatno bila dobra i to nam je bio super start. Aha. I mislim da su to i ljudi koji su povjerovali po putu u Modri kavez, zapravo i osjetili našu tu neku dobru energiju, želju da uložimo u nešto i da napravimo nešto dobro što će ploviti svijetom dugo, dugo. Tako. Onda, kakva je sudbina Modrog kaveza? Što priželjkujete? Za sada je Modri kavez pre kraja sa svojim snimanjima. Mm. Mi smo okupili 12 nevjerojatnih priča, istraživali smo dugo teren, željeli smo zapravo da kroz priče ljudi individualne progovorimo o nekakvoj globalnoj situaciji. Znači da ne pričamo o tome kako pomorci, šta rade i da ih interpretiramo kroz ono kako to u našem svijetu nekad ide, nego kroz ono što uistinu ljudi koji žive u obitelji pomoraca znaju kako funkcionira. Znači sve tuge, rastanke, trenutke odlazaka, aha, dolazaka, napuštanja i slično. I tako da smo u tom kodu nekako i nastavili graditi našu priču. Izuzetno je topla i zapravo puno više realna nego ova druga strana pomorstva koja se ističe. Uh-huh. Vi ste Bruna magistrica filma, jedina u Splitu. Čestitamo. Ne znam, jeste li u Hrvatskoj jedina? Jedina ženska. Imamo, ja sam imala 6 muških kolega na svojoj klasi i tako je nekako ispalo kako se otvorio, aha, taj studij magisterij filma, medijske umjetnosti i animacija. Sam bila jedina cura, eto, pa tako je to nekako izašlo. Uh-huh. Iz priče. Evo, bit će to u četvrtak prava jedna poslastica. Idemo kratko. Ana, kako je zamišljen program evo u knjižnici? Pa, promotorica će mi biti Tonka Lujević, zapravo najprije gospođa Ingrid Poljanić koja će otvoriti večer, pa Tonka će vjerojatno pronaći nekakav tekst koji njoj odgovara i Dejan Tunović, novinarka, isto tako. Ja sam zamislila, zapravo pričat ću emotivnu stranu, nije potrebno pričati točka A, točka B, to danas može svak putovati tim dijelom svijeta. Uglavnom, to će biti, eto, moja čisto emotivna priča. 10 godina, zapravo, dnevnik se moj sastoji od dva dijela. Ovo je prvi dio koji sam pisala od 80. do 92. A drugi će izaći sljedeće godine, 92. do 2001. jer sam plovila od 1968. do 2001. Dakle, 33 godine sam pratila, naravno, moga Jakova. Znači, nekad nije sve rečeno? A ne, ne, samo jedan dio, dakle to su moje mlađe godine, recimo 30 i neke, to je pisano prije 30 i nešto godina. Evo još samo za kraj, prije putimo poziv još jednom za četvrtak za knjižnicu. Bruna, kako ste se vas dvije spojile, ili to posredovala vrijedna gospođa Ingrid Poljanić ili... Pa tako nekako od prilike, Ana je ono nekako naš anđeo u ovoj situaciji i krenuli smo istraživati kako ljudi, sve pomorci, doživljavaju cijelu tu avanturu. Ana je uistinu autentična bila po tome što je plovila sa svojim suprugom. Znači, na neki način je osoba koja je osjetila što znači biti
u drugom planu u odnosu na muškarca, mm-hmm. znači čuvati, držati neku težinu cijelog tog poziva, mm-hmm. a s druge strane je i njen suprug u filmu koji je isto tako doživio more i pomorstvo, pa smo nastavili da priče budu raznolike i to ona na nju u toj priči zapravo savršeno funkcionirala, bila je jedan predivan pripovjedač i cijeli film nekako, mogu reći da je kičma filma i to dobra, stabilna kičma. Mm-hmm. Dobro, toliko za sada u Čakuli na Jadranu. Dakle, vidimo se u četvrtak, Gradska knjižnica Marka Marulića s početkom u 18 sati. Tako je. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama.